Pre dva dana je raspisan javni poziv za jednokratne studentske pomoći koji je otvoren do 26. februara. Ovom prilikom i pozivam studente da se prijave i da ostvare svoje pravo na jednokratne studentske pomoći. Konkurs je i na sajtu grada Pirota, bit će objavljen u lokalnom listu Sloboda, a naravno za svake pojedinosti ili dodatne informacije mogu pozvati i odeljenje van privrede ukoliko im je potrebno. Tačne pojedinosti, dakle, ko sve ostvaruje pravo je definisano samim konkursom. Grad Pirot je za ovu namenu opredelio sredstva u vrednosti od 3.200.000. Dakle, očekujemo, kao i prošle godine, veliku zainteresovanost studenta kako bi ostvarili svoje pravo za jednokratne studentske pomoći. Prošle godine su ovo pravo ostvarili oko 300 studenta, a od 2012. godine čak njih 1500, zašto je opredeljeno bilo 14 miliona dinara. Imamo i povećanje ove godine u budžetu, ako se ne varam, za ove namene? Tako je, prošle godine smo opredelili 2 miliona dinara, ove godine smo povećali sumu za 1.200.000, jer se veliki broj studenta javio za ovu pomoć i pošto je po standardima i kriterijom u samom konkursu definisano koje kategorije dobijaju koju sumu, morali smo zbog povećanog broja prijavljenih i da smanjujemo sume koje su bile predviđene samim budžetom. U zavisnosti od broja prijavljenih ove godine ćemo opredeliti sredstva svakom studentu. Dakle, gledali smo da što više obuhvatimo različite kategorije studenta, s obzirom da imamo konkurs za studentske stipendije gde su definisane deficitarna zanimanja, ovde smo hteli da sagledamo što veći broj studenta. U kom rasponu će se kretati? Dakle, to je jednokratna studentska pomoć koja se jednokratno isplaćuje, a predviđene sume su od 40.000 do 7.000, dakle, u zavisnosti od kategorije koje pripada, da li su to studenti sa visokim prosekom, da li su to možda studenti koji imaju više, dakle, porodice sa više studenata koje su obuhvaćene ovom jednokratnom pomoći i, naravno, sagledavali smo i pomoć i porodice koje imaju niža primanja.